Srpski inat, dobrodošli. Premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti ima pakleni plan da se oslobodi svih Srba, naglasio je potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić nakon što su Kurtijeve snage zauzele srpske institucije na severu Kosova i Metohije. Cilj je da se stvori atmosfera da je Srbima nemoguće živjeti na Kosovu i Metohiji i zato je bitno da imamo jedinstvenu nacionalnu politiku i da se da podrška državnom rukovodstvu na čelu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u pregovorima sa Prištinom, ako ih bude bilo, rekao je Dačić. On je dodao da se čak i nemušta gluvo nema međunarodna zajednica oglasila oko događanja na Kosmetu i osudila Kurtijeve izjave i ponašanje. Očigledno je da je strateški cilj isti i dalje, a to je da se napravi etnički čisto Kosovo. Sve što ovih dana radi i govore Nenad Čanak, Sonja Biserko i mnogi drugi u regionu jeste stvaranje klime da se neće dozvoliti da Srbija bude stabilna i jaka i da se razvija. Dačić je također istakao da takva Srbija predstavlja branu i prepreku za dominaciju parcijalnih interesa stranih sila u ovom regionu, a interes stranih sila ovde, kako je naglasio, jeste da region bude nestabilan, jer da je ovde stabilno, njih niko ne bi ni zvao.